svakako da to nije dobra stvar, da je to loša poruka, da je Njemačka zvanično zaustavila ili odustala od 4 velika projekta koje su trebalo finansirati u Republici Srpskoj u iznosu od 200 miliona konvertibilnih maraka. Jedna u nizu odluka koja pokazuje da se Republika Srpska nalazi u jednoj vrsti izolacije i ekonomskih sankcija. To su lančane reakcije koje dolaze evo prije nekoliko sedmica iz Brisela, kada smo dobili informaciju da je 600 miliona konvertibilnih maraka grant bespovratnih sredstava koje je Evropska unija dodijelio Bosni i Hercegovini, niti jedna marka nije došla u Republiku Srpsku. Sada, nakon ovoga juče što smo zvanično dobili od strane Njemačke ambasade i vidjeli da je trajno odustalo od finansiranja 4 projekta u iznosu 200 miliona konvertibilnih maraka i to od zemlje koja je jedna od najznačajnijih i najvećih spoljno-trgovinskih partnera Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Ponavljam, Njemačka zajedno sa Srbijom, Hrvatskom, Italijom i Slovenijom čini 65% ukupnog izvoza Republike Srpske. Znači, jedna od 5 zemalja u koje Republika Srpska najviše izvozi svojih proizvoda. Znači, jedan od najznačajnijih naših spoljno-trgovinskih partnera. Zvanično saopštava da trajno odustaje od 4 projekta koji se tiču direktno Republike Srpske. To šalje jednu vrlo lošu poruku i jasno je da nema ni mudrosti, ni ozbiljnosti, ni odgovornosti u vladajućim strukturama koje su nas dovele u ozbiljnu izolaciju i ekonomske sankcije. I vidjeli smo da odgovornost za to snose vladajuće strukture koje ponavljaju. Nemaju ni mudrosti, ni ozbiljnosti, ni odgovornosti. I nažalost, jedini smo u regionu koji se nalazi pod nekom vrstom tihih za sada, ali već vidljivih ekonomskih sankcija koje su došle kao grom iz vedra neba u posljednjih nekoliko sedmica. Prvo iz Brisela i sada iz, evo, zvanične Njemačke.